mali dečko ovdje jedini od maloljeti u našem društvu, došao iz Kanade kod svog dede i bake. On je veliki muzički talent, ide u muzičku školu, svira pijanino i dobro pjeva. On je večeras pripremio nešto, da vam pokaže šta vam. Ovo je moj budući kolega Filip, ode ovam, ovam, ovam. A mora da ovdje papir sa notama, okej. Ajde malo ga bodrimo s aplauzom, on je mlad, pa još nije. Da vidimo. Thank you.
Thank you.